U Novom Sadu danas oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura vazduha iznosila je 15 stepeni, maksimalna dnevna svega 19. Umeren severac povremeno duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1012 milibara. Sutra će u našem gradu biti promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima. Jutarnja temperatura biće 14 tokom dana do 23. Slab povetarac brzine do 1 metar u sekundi duvaće sa istoka. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1007 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je u plastenicima u toku proizvodnja toploljubivih povrtarskih kultura paradajza, paprike, krastavca, kod kojih je u ovom periodu neophodno redovno sprovoditi mere nege i zaštite od bolesti i štetočina. S obzirom na vlažno vreme, postoji opasnost za lokalnu pojavu pegavosti i krastavosti plodova, koji je moguće na vreme sprečiti. Tu nam opet ostaju na raspolaganju primjena najefikasnijih preparata poput bakarnih preparata, fungurana ili nekog drugog, voditi računa o dozi i pravovremenoj primjeni kako bi preventivno to sve odradili u narednom periodu, ali samo ako nastavi vlažno i toplo vreme. Ako nastavi toplo vreme sa niskom vlagom, tih problema u budućnosti neće biti. Period nestabilnog vremena sa povremenom kišom i pljuskovima nastavit će se sve do nedelje u našem gradu. Od petka možemo očekivati porast dnevnih temperatura vazduha u granici proseka za ovo doba godine. Najniža dnevna temperatura biće izmerena sutra, 23 stepena, a najviša u nedelju i ponedeljak, 26 stepeni. Biometeorološke prilike izazvaće nepovoljne reakcije kod hroničnih bolesnika. Oprez se također savjetuje astmatičarima i osobama sa reumatskim oboljenjima. Tipične meteoropatske reakcije mogu se javiti u jačoj formi.